U Brčkom je u toku izgradnja obilaznice najvećeg infrastrukturnog projekta koji će koštati građane distrikta oko 30 miliona evra. Međutim, kasne radovi na trasi dugoj 18,5 kilometara. Zbog nesporazuma između izvođača španske firme Rubau i glavnog podizvođača Bijeljina puta, radovi na Brčanskoj obilaznici ne idu u skladu s planiranom dinamikom, potvrdio je vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Putevi Miroslav Miškić, koji je nedavno preuzeo dužnost smijenjenog Dragana Marinkovića i naglasio da se užurbano traži izlaz iz situacije. Ono što je nama potrebno je 1,5 miliona eura mjesečnog izvršenja radova. To naravno do sad ni izbliza nije bilo tako i zbog toga mi jesmo na tom projektu u zakašnjenju sa povlačenjem sredstava iz banke koja finansira ovaj projekat. Kašnjenje i poskupljuje radove jer Evropska banka za obnovu i razvoj, kod koje je uzet kredit na 15 godina od 28,5 miliona evra, obračunava penale na nepovučena sredstva. Problem je nastao oko kvaliteta materijala koji se ugrađuje u podlogu i neusklađenosti tendera, projekta i ugovora, kažu u vladi i Putevima. Neprihvatljiva nam je ta kemija krečnjaka i zemlje. Materijala postoji na tržištu koji je predviđen projektom i tenderskom dokumentacijom i ove drastične promjene su nam neprihvatljive. Javnost treba da zna i građani treba da znaju da ne može biti ugrađeno ništa što nadzor nije odobrio i što nadležne laboratorije za kvalitet tih materijala svojim sertifikatom nisu potvrdile. Dinamika je dostižna ukoliko svi učesnici u projektu budu odgovorno i profesionalno radili svoj posao, saglasni su Domić i Miškić, koji su kategorično protiv zahtjeva izvođača da se za 6 mjeseci produži ugovoreni rok izgradnje. Ja sam to kategorično odbio, to ne dolazi u obzir. U ugovoru je predviđeno da se radovi mogu izvoditi 24 sata dnevno. Gradonačelnik je tražio povećanje dinamike 500% i to je nešto što izvođač radova mora da obezbijedi. Sve nužne pretpostavke smo osigurali još prošle godine na početku radova i nema nikakvih razloga da se odobrava bilo kakvo prolongiranje rokova. Da li je projekat Brčanske obilaznice izgubio trku s vremenom, a investicija još jedna priča koja će građane distrikta koštati puno više od ugovorene sume, bit će uskoro vidljivo duž trase na kojoj se još uvijek sporadično priprema tek temeljni tampon.